Nakon govora našeg rektora, počinjemo sa glazbenim programom. Našu prvu večerašnju glazbenu točku, Frédérica Chopina, Fantasie Impromptu, opus 66 u C-smolu, izvešće 13-godišnji Roko Matijević. Roko je učenik glazbene škole Zlatka Rokovića te dobitnik brojnih domaćih i međunarodnih nagrada. Između ostaloga nastupao je i u čuvenoj Rajmaninoj dvorani Moskovskog konzervatorija. Ja se ispričavam. Roko Monte.
Thank